Evo ga Informer, da se malo raspoložimo. Kaže, legenda srpskog fudbala još ne želi da se vrati kući. Pixi ipak ne želi na klupu Orlova. Koga čudi to. Debakl Zvezda u Laktašima na debiju Dejana Radonjića, 20 razlike ih i hokeja preturila. Srpski centarfor sve manje dobija šansu u Premier ligi, Mitre beži iz Fulama. Kanda Mitros više nije on fire. Skroman fudbaler Milana ponovo u centru pažnje. Ibra, samo je Maradona bio bolji fudbaler od mene. Tako je Ibra. Neymarova korona žurka za 500 ljudi. Ovaj dečko je ono. Srpski fudbaler blista u dresu Solunskog Pauka. Živković, vreme je za zlatne orliće. Kaže, 5 golova postigao Andrija Živković za Pauk ove sezone na 21 meču. Super za njega. Joj, ovo je dobro. Kaže im preporuka. Jubilej Prirodnjačkog muzeja, novogodišnji baletski gala koncert, filmski online maraton Jugoslovenske kinoteke. Kaže, prvog dana nove godine će organizovati prvi online maraton digitalno restauriranog filma i onda 10 naših kultnih filmova, što je odlično. Ali vrhunac je dobre knjige Profesori smrti 3. Dejan Lučić se prihvatio skoro nemoguće misije otkrivanja globalne zavere. Kaže, dobre knjige. Kaže, zbog klana sam naučio da pucam Aleksandar Dimitrijević u ulozi u novoj krimi seriji. To je on. I onda ove na srednjoj strani gadosti, bljuvotine, zaštitnik potrošača. Aerodrom u Majamiju zvaće se po Trumpu, predsjednik sad traži da mu se ukaže čast. I onda agenti FBI otkrili detalje stravične božićne eksplozije u Tennesseeu. Anthony Quinn Warner, bombašsom ubica koji je u petak detonirao eksplozivnu napravu ispred centrale telekomunikacione kompanije AT&T, verovao da strane službe koriste 5G mrežu kako bi špionirale Amerikanci. Ovo je poklonik ideja nekog američkog Dejana Lučića. A kaže, pre detonacije iz kampera se čuo snimljen ženski glas koji je upozoravao građane da je u vozilu bomba. Bar nije hteo da pobije kreten narod, nego nekog zamišljenog neprijatelja. Novo kinesko čudo na severoistoku te zemlje podigli grad od leda za samo 15 dana i ovo je vrlo bitno u ovih dana. Pedofil pipao pastorku i njenu drugaricu u krevetu robija. Udovica sanjala da će dobiti stan i verovatno ga i dobila. Deda Vidan 82 pobedio koronavirus u Batajnici. Idemo Bataja, znači to je dobra vest. Yes, science! Odlično. Srbija daje vakcinu za sve građane Kosova i Metohije. 100 građana je već vakcinisano na Kosovu i Metohiji. Već vakcinisano. Koliko je to u procentima? Te brat. Tači i Veselji bit će osuđeni u sudu za OVK. Dobro. Milo u bolnici ima upalu pluća. Jako opasne teorije zavere, taj koji se olako igra tuđim životima, znači ovaj Đilas, to je... Đilas širi opasne sumnje u vakcinu. A širi ih tako što je tražio za Srbiju i Zapadni Balkan da budemo deo paketa nabavke zajedno sa Evropskom unijom, tako da ne znam šta je ovo sumnje i to izvrtanje, dobro, Informer, klasika. Idemo dalje. I današnji Blic, kao koji se i dalje igra ovih lista top 300, što se čak i rimuje, najmoćnijih ljudi u Srbiji, ali potom opet Neymarova žurka. Srpski igrač od 19. rođena debitovao u NBA ligi, Pokuševski čeka prvi koš. Kaže, Aleksija je promašio svih 6 šuteva za 3 poena. I 6 šuteva, ima tu još nešto. Kaže, dok je igrao, njegovi tanderi su primili 13 poena više nego što su dali, tako da teško da je debi iz snova. A Bogdan Bogdanović je imao šut 2 od 10, ukupan šut iz igre. I stigao do 7 poena, ne može da se naći još uvek. Kaže, čekajući Pixija.
Vulci žele da na zimu dovedu Jovića na pozajmicu. Znači od Reala pa od čivkanja sa Milanom do Wolverhamptona skliznuće luka. Ali dobro. Paulina Manovo novim kamionđijama vraćamo stare porodične vrednosti. To je ono. Paparaco Filip i Anđela Krajinović odvoje devojku kod majke Novak, blagoslove sam prvim snegao na srpskim planinama. Eto, ovo možemo zvati teniserski kutak neki. Joj, evo je, znači, lista 300 najmoćnijih, tako tih stvarčica i Kolije na prvom mjestu. Aleksandar Vučić. Kaže, po procjeni Svjetske banke naša zemlja u 2021. godini imaće privredni rast od 3 do 3,5%, po čemu smo u evropskom vrhu. Ja ne znam po kom kriteriju mi nismo u evropskom vrhu, to je svaka nama čas. Šta ima dalje? Penzije od 2012. veće za 22 evra. Fantastično. Za trećinu manje brakova. Kako da raspust ne bude dosadan, a bezbedan za djecu? Majbak Bastilja, posljednjeg diktatora Evrope. Milojko Spajić, ministar financija Crne Gore. Kaže, sa Srbijom samo najbolji odnosi. Tako je, Milojko. Idemo. Legitimisana sa mafijašima pa se zaposlila u javnoj službi. Državna starleta preko škaljaraca do PIO fonda. Nedavno počela da radi kao pomoćnica u sektoru za odnose sa javnošću u PIO fondu. Lepo, bog me. Pretnja, još jedna mera za najluđu noć na delu i kafansko podzemlje. Matine, doček i tajne žurke za novu godinu. C. Počela je vakcinacija, ali sve više onih koji su antitela dobili prirodnim putem koronu preležala trećina Srbije, sad to neko zna. Da bi se zaustavilo širenje virusa, trebalo bi da 60 do 70% ljudi dobije antitela prirodnim putem ili vakcinacijom. Ja mislim da mi pucamo na dobijanje antitela prirodnim putem. I to ti je Blic, 300 najmoćnijih, kaže u Srbiji. Prvi Vučić, druga Ana Brnabić, treća Jorgovanka Tabaković, četvrti Novak Đoković, peti Bratislav Gašić, šesti Siniša Mali, sedmi Ivica Dačić. Idemo, Srbija.